Poštovani gledalci, ovaj film koji ste upravo gledali, o toj priči, o tom filmu koji je baziran na istinitoj priči, govorimo u narednim minutama. Sa mnom u društvu ovog jutra je režiser ovog filma, gospodin Mirsad Ademović. Ademović, kako je vama lakše? Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dokumentarni film Identitet premijerno je prikazan 17. februara u Gazi Husrevbegovoj biblioteci. Pa nam kažete kakve su bile nekako prve reakcije, prvi utisci onih koji su imali priliku premijerno pogledati ovaj film? Premijera filma je bila u zatvorenog tipa, mi to, kako kažemo, zatvorenog tipa na zvanice. I bilo je negdje oko 250 gostiju, koliko je inače kapacitet sjedišta u Gazi Husrevbegovoj biblioteci. Reakcije su publike, zaista moram kazati, bile burno emotivne. Što se pokazalo tokom filma, ono brisanje suza, marame i nakon filma, koliko smo ostali, nakon prikazivanja filma, koliko smo ostali u holu, u restoranu, družići se svi, razgovarajući, slajući neke poruke tim nadležnim organima da se to ne smije dešavati na ovim područjima s ovim ljudima, pogotovo ljudima koji su branili ovu državu. Bilo je nevjerovatno. Želim da iskoristim samo priliku da kažem vezano za samu premijeru. Organizacija premijere je zaista bila na jednom, moram se pohvaliti, visokom nivou, ali zato je zaslužan naravno čovjek kojeg ovog puta želim stvarno da pozdravim, koji je ušao. Samo je došao i rekao, želim da ti pomognem u organizaciji, to je Zikrija Čamđić, nevjerovatno. Sutra bi ga postavio u bilo koju organizaciju najvećeg nivoa da to organizuje. Ali ono što je nekako interesantno jeste da je ministar Bukvarević nominovao ovaj film kao najbolju priču godine. Jeste li to očekivali? Pa nisam očekivao od Ministarstva za boračka pitanja, iskreno da kažem. Što bi logično bilo, jer film pripada nekoj vrsti kulture, trebalo bi Ministarstvo za kulturu. Ali ministar Bukvarević, koji je dao svoj maksimum u ovome, u pomoć tom čovjeku, kada je saznao o kakvim su uslovima živi taj čovjek, borac koji se borio za državu, ministar Bukvarević je, koliko su njegove mogućnosti, u granicama svojih mogućnostima izašao i pomogao i bio je dio filma dao da se taj čovjek vrati u život, jer je zaista bio na veoma niskoj grani života. I kada je Bukvarević izašao da kaže minut, dva, nešto o filmu i poruci udruženjima koji trebaju da sagledaju stanje oko sebe, jer nije njegov posao ministra da ide od borca do borca da vidi gdje, kako ko živi. Ne može to ono raditi. To udruženja trebaju da radi, kao što je uradilo udruženje Crni labudovi. I on je nešto govorio o priči i samo je rekao, ja želim, ako i kako moguće, da ovu priču, moje ministarstvo, ja nominiram za priču godine. I ja sam jednostavno šokiran, Ministarstvo za boračka pitanja, ali dobiti nominaciju od ministarstva, sad ne treba gledati koje je to ministarstvo, ali mislim da zaslužuje posebnu pažnju baš iz tog razloga što je to Ministarstvo za boračka pitanja, a radi se o čovjeku koji je borac. Da, upravo tako. Kao što sam kazala u uvodnom dijelu, film je baziran na istinitoj priči. Vidjeli smo nekoliko isječaka iz filma, pa nam kažete čija je ovo zapravo priča? O čemu se radi i kakav je tok dešavanja u filmu? To je priča koja može zadesiti bilo koga od nas. Moram kazati, ja sam prošao kroz jedan malo, da kažem, tragični život 90-ih godina, kao i mnogi građani ove države. Međutim, Francis Jean Marie Nicolas je jedna tužna priča. Čovjek koji nije plaćenik, nije dobrovoljac, nije u organizovanoj grupi nekoj, nego čovjek je došao u Bosnu isto maltene onako kao što sam možda i ja otišao u Irsku. On je odrastao sa bakom, mati ga ostavila kad je imao 3 dana, kada je rođen. Odrastao sa bakom, kada se oženio, otišao je u Slavoniju, u Hrvatsku. Za nekim životom, volio je taj dio jugoistočne Evrope možda. I kada je rat počeo u Vukovaru, od granate, njemu je pobjena sva porodica. I on je onako iz ludila nekog, iz stresa. Bježao, nije znao kuda bježe. I tako da je preko rijeke prešao u Bosnu i
samo je udario gdje je mogao u prvu kasarnu i tako se priključio jedinici Crni Labudove. Međutim, Crni Labudove su zaista govorili o njegovom učešću u rata, to je govorila i posle kada je nekoliko puta ranjavan, on je morao napustiti tu jedinicu Crne Labudove jer je bio nekoliko puta ranjavan, a imao je preko 40 godina tada. Crne Labudove su bile jedna specijalna jedinica koje su bile vrlo pokretna jedinica. I on je otišao, hajmo kazati, malo sporije, da kažem, sporiju jedinicu nego što je specijalna jedinica u 9. Brsku brigadu općine Hadžić. I zaista čovjek nije htio da napusti nikako armiju, služio do kraja. I kada je se završio rat, šta se desilo? Dejtonski mirovni sporazum je rekao da svi strani borci, instruktori, organizovane grupe moraju napustiti ovu državu. Naravno, mi to svi znamo, znam i ja, znaju to ljudi u Evropi. To se najviše odnosilo na mudžahedine. Međutim, Evropa nije razmišljala za takve slučajeve da je ovu državu branio i kršćanin. Zato je ova poruka ovog filma direktno Evropi da sagleda stanje šta su uradili. Ovu državu nisu samo muslimani branili, brane je i kršćani. Ovo je i njihova država kao i naša. I meni je drago što sam napravio ovaj film da pokažem Evropi pravo stanje. Čovjek je ostao bez dokumenta. Nema, tetke mu sve prodale u Belgiji. Baka mu umrla. Šta se desilo? Ne može iz sela Žeželjevo da izađe nigdje, nema penzije, nema ništa. Nema apsolutno nikakve uslove za život. Ma čovjek živi jednostavno komu se smiluje. Ja sam govorio, ti često govorim, ljudi koji nisu htjeli da se uključe u film, da budu dio filma, ljudi iz Bukovice, oni su pomagali njemu, to su njegovi saborci. Pomagali smo, jeli, u hrani, nije čovjek mogao da živi od have, ono što se kaže. Ali je to bilo zaista na veoma siromašnom nekom nivou njegovog života. I pomagali su ljudi, oni dječaci, srednjoškolci, studenti iz Hadžića, 4. decembar. Međutim, pravu pomoć se uključio kada sam ja počeo da snimam film. Udruženje Crni Labudovi jedinica, udruženje koje je formirano prije 3 godine. Nisu ni oni prije bili formirani. Formirali se da njeguju tradiciju svoje jedinice. I kada su saznali šta je sa Francom, jednostavno su ljudi se izgubili i kazali hoće da pomognem tom čovjeku, gdje se uključio direktno ministar za boračka pitanja. I nadam se da će njegov status nekako biti riješen, da neće imati problema u narednom periodu. Ali, gospodin Ademović, interesantna je priča, zaista. Postoji bezbroj sličnih priča u našoj zemlji. Kako ste vi zapravo došli do gospodina Franca? Kako ste vi odlučili da upravo njegovu priču ekranizujete? To je bilo sasvim slučajno. Ja sam volio tokom rata, kada sam radio kao novinar, da istražujem ljudske sudbine, dešavanja, nacije, naroda, da li to bilo našeg bošnjačkog, bilo kojeg naroda na ovom biljavu. Međutim, moja zamisao bio da radim film u Bosni i Hercegovini, u Tuzli, u jezeru, unikatnom jezeru u Evropi. Međutim, nisam dobio pozitivne reakcije ljudi iz općine Tuzla, nisu htjeli uopće da nije ih zanimalo to. I sjedio sam u jednom kafiću i sad, pregledavao sam, vidio sam da je slučajno na Facebooku neko lajkao neku portal, kratke šture, neke informacije o čovjeku koji se borio za državu, stranac, živi u šupi. I odmah sam sebe nekako pronašao tu. Pa ja sam otišao u Irsku 1991. kao stranac. Sve su mi dali u život. Nisam se borio za njih. Dali su mi nevjerovatno da živi maltene bolje nego njihov pravi rođeni građanin. Samo sam upalio auto i otišao. Kada sam došao tamo i vidio kakvo stanju živi, plakao sam. Bilo me sramota doći ovako, hajmo kazati, nekako srednje obučeno, kada sam vidio nje kako sjedi u onome zapuštenom prostoru u šupi. Pitao sam ga ako može da uradimo film o tebi i da ti pomogne. Ideja da ti se pomogne. A ako ti se ne pomogne, mogu ti dati nešto o sebi. Halalo sam para. Čovjek je pristao i udruženje Crni Labudove uz pomoć, kako oni to kažu, dobrih ljudi i prijatelja i naravno uz pomoć Ministarstva za boračka pitanja čovjeka su
vratili život, renovirali mu kuću. Nalazi se u jednom zaista lijepom, finom, malom objektu. Šta mu to sad fali? Fali mu ta lična karta, da ministarstvo je obećalo dati i slijeduje ga penzije, jer je čovjek već 60 godina, a je ranjavan, invalid. Međutim, ne može ministarstvo ništa bez tog dokumenta. Moram kazati da sam naišao na razumijevanje ovdje u belgijske ambasade u Sarajevu. Sa njima sam razgovarao danima u kancelariji, satima. Jednostavno su samo prebacivali da se ide u Hrvatsku, jer tamo je njihovo predstavništvo belgijske ambasade, oni su ovdje više kao ekonomski dio. Da. Međutim, on ne može ni tamo, treba odavde advokat da dobije Francovu punomoć, on ne može uopće dobiti punomoći. I to je proces prekomplikovan. Zaista, ali evo sad smo u jednom procesu sa međunarodnom zajednicom. Imam sad ljude koji će da urade nešto, neki će se postiditi, neki će biti nagrađeni, ali sve u svemu mnogi ćemo od toga izvući pouke i naučit ćemo mnoge stvari. Evo, gospodine Ademović, za ovaj film, za snimanje ovog filma odebrali ste jako mladu ekipu, što zapravo znači da vi ne sumnjate u kvalitet mladih ljudi. Pa ja kad sam došao ovdje, rekao sam produkcijski tim će raditi iz Bosne i Hercegovine, naći nekako, pronaći ljude. Jasno mi je da je film sam radio, moram kazati nisam radio statički dio, nisam koristio filmske kamere, nego sam radio sa TV kamerama koje jesu, hajmo kazati, za taj dio tehnike. Međutim, rekonstrukciju filma smo radili filmskom nekom kamerom. I kada sam došao pod broj 1 mi je trebao ili koproducent ili producent ovdje. Iako sam bio tu izvršni producent, moram kazati, ja sam naišao na osobu koja nikada u životu nije bila producent. Ali je za 4 sedmice nevjerovatno savladala taj posao i postala je producent koji bi ja sutra za sljedeći projekat igranog filma postavio da bude producent. To je jedan dobar menadžer. Moram kazati, radi se Adisa Kušundžija. Kolegica koja je nekada radila ovdje sa nama i družila se sa našim gledalcima, zaista možemo reći da je ona nekako multitask svestrana. Ma nevjerovatna cura, strašno pametna, kreativna, ne znam, ne smijem puno govoriti zaista o njoj, zaslužuje mnogo više nego što kažem. Što bi naš narod rekao, ureći ćete. Pa ne bih da je ureknem, evo na premijeri je kazala kada je pravila uvodni dio govora da bi u sljedećem projektu rado pristala da radi, a evo sad ja kažem, ja bi bio presretan kada bi nju vidio da radi, da bude glavni producent. Evo, pa onda iza toga još je stavio da bude neka bude izvršni producent. Ne sumnjamo to s obzirom da su joj ovo nekako bili početni koraci. Kažite nam koliko je trajalo snimanje filma i na kojim lokacijama ste snimali? Pa istraživanje je trajalo sa snimanjem, kad krenemo u developing plan, razvojni projekat, priprodukcija, produkcija, postprodukcija. Evo i do distribucije smo došli 17. februara. Sve ukupno je trajalo blizu 2 godine. I mogu kazati da je to kratak period o kakvom se akademskom istraživanju radi. Jer ja sam od Dublina dobio informaciju na AFI da ovakvu priču bi BBC možda samo na istraživanju ostavio oko 2 godine. Pa onda tek ide produkcija i postprodukcija. Ali eto, zahvaljujući to što se radi na ovim područjima, ovdje što je ekipa bila, produkcija je bila s ovih područja, tako da nam je tu olakšice dato da skratimo taj period kompletnog projekta. Dokumentarni film Identitet bit će predstavljen na nekoliko europskih i svjetskih festivala. Evo, premijerno kažete u našoj emisiji koji su to festivali na kojima će film biti prikazan i gdje će publika moći nekako izvući pravu pouku iz onoga što ste vi putem ovog filma htjeli da pošaljete. Prvo, bila je ideja da se uradi na film festivalu u Sarajevu. To je bilo planirano u avgustu. Međutim, sam ja konto, da ne bi zauzimao prostor onima koji trebaju da dobiju oskočnu dacku za Evropu, a moj film je već u Evropi. I tako da sam izabrao februar, da zaista kolegama nekim ili studentima koji su već na završnoj godini fakulteta režije, da svoje filmove pokažu na Sarajevskom fakultetu. Ja sam odlučio i
zaista sam u kontaktu sa Budimpeštom, Rimom, Dublinom, Londonom i Amsterdamom. Ali prije Evrope, posle ove premijere, ja sam morao napraviti promociju filma u Cazinu. Logično, jer je 90% filma tamo snimato i ljudi koji su učestvovali u rekonstrukciji događaja filma su iz Cazinske krajine. I evo 24. sad u petak je tamo njima promocija da se okupe, da pogledaju jedno fantastično djelo koje su oni dio tog projekta bili. A u Evropi, Amsterdam, moram naglasiti, Amsterdam je zaista najjači film festival za dokumentarne filmove i nadam se da će ova Salke Bukvarevića nominacija mnogo pomoći da Amsterdam stane i pogleda i u Bosnu i Hercegovini i ovaj narod ovdje, a i u moj projekat. Upravo tako, mi vam želimo mnogo sreće i vjerujemo da će ovaj film, da će se cijeli svijet će zasigurno čuti za ovaj film, s obzirom da nekako ima snažnu poruku koja se krije iza. Gospodine Ademović, vi ste napustili Bosnu i Hercegovinu 1991. godine. Pa nam kažete gdje vas srce vuče, ovdje ili ka Irskoj? Ja sam otišao 1991. iz Srebrenice slučajno, i otišao sam u državu koju nikad nisam, čuo sam za fudbalski neki tim. Otišao sam kao malo stariji tinejdžer u ta doba. Ne mogu se sjetiti uopće kako je taj proces puta išao tamo. Ali mojim dolaskom u Irsku omogućeno mi je i da studiram, i da radim, da porodica, moji prijatelji imaju uslove, da budem normalan građanin, ukoliko želim da budem srednja klasa, da dozvoljeno me, ukoliko želim da budem visoka klasa ili visoko obrazovani čovjek, sve je dozvoljeno u toj državi, zato što se taj sistem države, Irci su prošli kroz nevjerovatnu tragediju svoje historije. I oni se brinu o građanima. I ja kad sam došao tamo, oni su meni odmah kazali da sam njihov građanin. Međutim, ima jedna druga stvar. Ja sam sa jednog sela iz Srebrenice. Ja nisam čaršijsko dijete. Ali sam opanke objesio tamo negdje nek budu u muzeju. Ali moja mama uvijek govori, hajde tamo na selo, hajmo tamo napraviti kuću, hajde ovo, hajde ono. Koliko vas vuče želja ka tome? Pa ne vuče me iskreno nimalo, jer sam ja 27 izgubio tamo. Nemaš ni brata, ni oca, nemaš nikoga. Jednostavno, ne vuče me želja. Mama zaista tjera, hajmo napraviti kuću. Pa ko mi ideje napravi? Da odeš tamo da šta? Išao sam da očisti se malo one livade i neke stvari, ali nemam tu želju. Želju imam da ući u Bosnu i Hercegovinu, evo sad ove godine ako Bog da, i raditi, ovdje živjeti, ovo je moja domovina, ovo je moj narod, ali ne mogu zaboraviti Irsku, iskreno da vam kažem. Država je... Da. Neću puno da pričam, bolje idite malo na Google pa možete ovako preguglati. Dogovoreno. Evo, kažite nam koji su to naredni planovi, da li ćete u skorije vrijeme snimati neki novi film? Pa plan je da radim igrani film. Prvo sam dobio ponudu, ovo moram naglasiti, od irskog jednog producenta da se sastanem sa Sheridanom, režiserom koji je 6 puta nominovan za Oscara, i da u Universal studio produkcije radimo film o Srebrenici, gdje su ogromni budžeti. To je zaista visoki budžet. Međutim, kada sam ja primijetio, razni producenti su tražili neku izmjenu scenarija. Da? Vrlo malu izmjenu scenarija. I prijedlog je bio da bude od 500 do 1000 vojnika koji su iz Srebrenice išli naoružani preko šuma. Ja sam samo ustao iz hotela i otišao, jednostavno sam rekao ne, ja to neću. Znam da moj babo nije imao ni dvocjepku pušku, lovačku, ni pištolj, a da bude naoružan. I nisam htio to da pristanem. Željeli su nekakav balans da naprave i rekao sam ne, ja ću da radim sa budžetom koji omogući mi ova država ovdje i ovaj narod ovdje i sa ovim narodom i sa ovom državom ću da radim taj film o Srebrenici, a oni koji misle da na takav način nešto da radi, ali neka ne zaboravi da i neko gleda odozgo. Zaista, gospodine Ademoviću, i vaša priča i priča Franca me ovo jutro nekako dotakla, ne samo mene, nego i sve naše gledalce. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme kako biste bili moj gost ovo jutro i kako biste ovu priču podijelili sa nama. Zaista moram zahvaliti vama. Hvala vama na pozivu. Hvala. Ja inače volim dizajn studija, jer sam TV i film režiser.
Ovo vam se zaista sviđa. Imate nevjerovatno dobar studio. Ovo nije nikakva vacka, ali je nevjerovatno. Hvala vam puno. Hvala vama i još jednom želimo vam mnogo sreće u vašim narednim ostvarenjima. Hvala.